Nu ska vi se vem som kan räkna här. Vad kommer efter 7? Råtta. Kommer råtta sig, va? Nej, Sebastian. Vad kommer efter 7? 8. Råtta? Inte råtta. Okej, ska vi räkna nu, Sebastian? Får jag höra? 1, 2, 3, 4, 6, 7, Vad är 5? Vad är 5? 8, 5, 6, 7. Čekaj, nešto Stella pjeva. Šta pjeva Stella? Nije Bela. Šta pjeva ona? Nije Bela. Nije Bela. Šta pjeva ona, Sebastian? Koja je pjesma? Jag vet inte. Ne znaš. Nije Bela. Nije Bela. Zvuči kao da navija na fudbalskoj utakmici. Oj. Nije Bela. Aha, aha. Ajde opet, Sebastian. Nije Bela. Ajde.